Ekipa CSM Bukurešt prvi je finalista 48. međunarodnog rukometnog TV turnira šampiona Doboj 2016, pošto je savladala i trećeg rivala u grupi. Prema svim očekivanjima, Rumuni su lako izašli na kraj sa crnogorskom ekipom Budvanska Rivijera, koju su savladali rezultatom 33-23. Bez nekih tenzija smo odigrali, bez nekih, da kažem, velikih prohtjeva i zahtjeva na ovoj utakmici, tako da ono što uglavnom ono što sam tražio od ekipe, to su uradili. Još jednom podlačim, izlaznici su bili favoriti, ja sam zadovoljan, naravno da sam zadovoljan u ovoj utakmici. Iako su poraženi sa 10 golova razlike, igrači Budvanske Rivijere nisu bili nezadovoljni. Kažu da su još u fazi priprema, a da je rumunski tim svjetska klasa. Mislim da je ovo neki realan rezultat, mislim da smo se dobro držali dok smo imali snage, mi se spremamo za ovaj EHF kup, prvi put naša ekipa nastupa, tako da se nadam da ćemo do 3. septembra se malo bolje spremiti, pa da će to biti malo bolje i igranije i tako da. To je to u ovom trenutku što je naš maksimum, imamo i 2-3 igrača povrijeđena. Makedonski stručnjak na klupi tima iz Bukurešta zadovoljan je plasmanom u finale dobojskog turnira. Meč protiv objektivno slabijeg protivnika iskoristio je da promiješa karte i glavne igrače sačuva za finalni meč. Normalno da sam zadovoljan, to su 3 pobjede, bilo je malih oscilacija u igri, što je normalno da kažem, ali tih oscilacije sve manje i to da kažem rado. Ja se nadam da ćemo spredno dočekati početak našeg prvenstva, što je nam je i prvobitni cilj. Normalno kad smo ušli u finale, sad ćemo gledati da osvojimo ovaj turnir. Prvi put smo tu, pa bilo bi lijepo na prvom nastupu da osvojimo i turnir. Igrači rumunskog tima pohvalili su igru Budvanske Rivijere, posebno golmana Lazara Pešića, koji je juče bio najbolji u svom timu. Međutim, raspoloženi čuvar mreže nije bio dovoljan da se izbjegne ubjedljiv poraz. Vidi se da su oni u prvoj fazi priprema. Naša ekipa je dosta kvalitetnija, to se vidi. Vidi se razlika u kvalitetu i to je to. Ime rivala u finalu CSM Bukurešt će saznati večeras kada se završe posljednje utakmice u grupama. Najbliži finalu je slovački šampion Tatran Prešov, koji ima 2 pobjede i još ga danas očekuje meč protiv Novosadske Vojvodine. Slovaci su u drugoj utakmici 3. takmičarskog dana savladali ekipu izviđača Central osiguranje iz Ljubuškog rezultatom 35-23. Mi danas nismo bili raspoloženi šuterski i to nam je se odrazilo na rezultata, isto tako nismo ni u fazi odbrane, pogotovo u prvih 15 minuta poluvremena bili pravi. Ja mislim da smo primili nekih 12 golova bez golmanske odbrane. Jednostavno, kad tako uđeš u utakmicu, teško je se vratiti. Vidjeli ste drugo poluvrijeme, malo smo se posložili, oni su malo popustili, pa je bio, mislim, period od nekih 10-11 minuta da nijedna ekipa nije zabila gola. Većina igrača aktuelnog BH šampiona je podbacila u meču protiv Slovaka, pa je ubjedljiv poraz bio neminovan. Za kakav takav otpor bilo je potrebno bar nekoliko raspoloženih rukometaša, a Ljubušaci ih sinoć nisu imali. Mi smo bili loši u obrani, primili smo prvom poluvremenu puno golova, promašili smo dosta zicera i tehničkih grešaka smo imali puno. Trenera rekao da igramo jako obranu i da zabijamo što više lakih golova, mi to nismo uradili. To će odraziti na rezultat. Strateg slovačkog prvaka na preskonferenciji nije krio zadovoljstvo prikazanom igrom svog tima, a posebno je pohvalio beka Olivera Rabeka, koji je sa 10 postignutih golova bio prvo ime susreta. Mi smo hrali na to, že chceme skušati rožne varianti, preto smo tu, smo v priprave. Co máme varianti? Kačijali smo sa variantom z 2 pivota, što se pokazalo na kraju dobro. Pripravujeme sa aj na iné varianty, pretože nás čaká kvalifikácia do Champions League. Spravamo se aj za druge varianty, jer nás čekajú kvalifikácie za Champions League protiv Luxemburgskog kluba i protiv Gorenja u finálu. Vymenili sme hráčov na jednotlivých pozíciách. Kad promienili smo dosta hráčov na pozíciách.
No, hra je vrlo dobra. Igra je bila dobra, trener je zadovoljan. Hrali smo proti kvalitnim spojkam. Hrali smo proti kvalitetnih kačevanskih, iz Ljubuškog. Hra mala tempo. Koji ima dobar tempo. Dobre vikoni obrani, da ide na druge strane. I dobre su obrane bile kao na jednoj i kao na drugoj strani. Igrači Tatran Prešova jedva čekaju današnji meč protiv Vojvodine. Za plasman u finale dovoljan im je bod, ali svi razmišljaju samo o pobjedi i sutrašnjem finalu. Dobojski turnir im je dobro došao kao priprema za kvalifikacioni turnir Lige šampiona, gdje su im rivali prvaci Slovenije i Luksemburga. Mislim da ćemo sutra pristupiti utakmici isto kao danas. Kad nećemo igrati ti na remine, nego na pobjedu, idemo u finale. Treći takmičarski dan okončan je lokalnim derbijem između Sloge i Dervente. Dobojlije su mnogo motivisanije ušle u meč, svjesni da ih pobjeda vodi do drugog mjesta u grupi, a to znači da će sutra u 18 časova igrati utakmicu za treće mjesto na turniru. Brzo su poveli sa 4-0 i 7-3, a prednost od 4 gola zadržali su do poluvremena i rezultata 16-12. U nastavku su puleni Igora Pietlovića zaigrali još bolje, pa su slavili pobjedu rezultatom 29-24. Ispoštovali su sve što smo se dogovorili u slačionci. Držali smo tempo cijeli 60 minuta. Nije bilo padova kao u prethodne ove dvije utakmice. Još jednom bih čestitao na plasmanu za treće mjesto, pošto dugo godina nismo igrali posle podne subotom. Lokalni derbi pamtit će se i po obračunu braće Nemanje i Vukašina Zekića, koji igraju u Slogi, odnosno Derventi. Stariji Vukašin je brzo zaradio crveni karton, a mlađi Nemanja se radovao pobjedi svog tima. Mnogi smo igrali zajedno u Derventi prije dvije godine, pa se poznajemo. Mi smo prije svega ostvarili željeni rezultat, došli smo do pobjede, mada je to moglo dosta bolje, ali još smo u fazi priprema, tako da ostvarili smo naš cilj. Da je Sloga sasvim zasluženo pobjedila, priznaju i u taboru Dervenčana. Imala je raspoloženog kapitena Srđana Gavrića i odličnog golmana Đurđa Bosića, što je bilo više nego dovoljno za siguran trijumf. Osvrt na utakmicu mogu da kažem ono što je kolega Vasilić rekao, oni su ispoštovali dogovore, znači once mi očigledno nismo. Istina je da se dobro poznajemo igrački iz prvenstva i prijateljskih utakmica i prijateljski period je priprema, momci još nisu posloženi, malo je druga ekipa nek prošle godine, dobili smo neka nova povećanja, tako da se još uigravamo. Rezultat je takav kakav, još čestitat ću isto na rezultatu momcima iz Doboja. Derventa i Sloga gaje odlične odnose, razmjenjuju igrače i odigravaju prijateljske utakmice, pa igrači nisu nezadovoljni pretrpljenim porazom. Imali su bolju tranziciju, bolje trčanje od nas, nama evo, još pripreme, uigravamo se ekip, nova ekipa, imamo 4 nova igrača, tako da utakmica je poslužila kao uigravanje, da temperiramo formu za sezon koja nam dolazi, a Slog želim sreću za treće mjesto da pobjedi. Danas se igraju posljednje tri utakmice grupne faze. Od 17 časova i 30 minuta na teren će Tatran Prešov i Vojvodina. Od 19.15 igraju Derventa i Budvanska Rivijera, a od 21 čas izviđač i KV Saša Antwerpen. Sutra u 10 časova na programu je meč za 7, a u 12 sati za 5. mjesto. Utakmica za treće mjesto na programu je od 18 časova, a veliko finale 48. međunarodnog rukometnog TV turnira šampiona zakazano je za 20 časova i 30 minuta.